Kao i svake sezone, epidemiološki nadzor nad gripom u našoj zemlji započet je od početka oktobra i trajeće sve do kraja maja naredne godine, kažu u Institutu za javno zdravlje Vojvodine. Ono što je takođe važno za sve naše građane jeste da je stigla vakcina protiv gripa. Ukupno je isporučeno 18.600 doza, od toga 9.400 doza pripada Domu zdravlja Novi Sad i u ovom momentu se sprovodi distribucija vakcina po vakcinalnim punktovima kako bi vakcinacija počela na vreme, jer samo da podsjetimo sugrađane da je najbolje se vakcinisati pre epidemije gripa, to je upravo ovaj period oktobar i novembar mesec, ali naravno da se vakcina može primiti sve dok postoji prisustvo virusa gripa u populaciji. Prednost pri vakcinaciji protiv gripa imaće osobe koje su u najvećem riziku od dobijanja gripa, a to su starije osobe, osobe sa hroničnim i degenerativnim oboljenjima, kao i zdravstveni radnici koji mogu dalje da prenose infekcije na bolesnike. Znači, u skladu sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije za područje severne hemisfere, u vakcini su ove kombinacije cirkulišeće varijante virusa tipa A, H1N1, H3N2 i tipa B. Pozivamo sve sugrađane koji su stariji, koji boluju od hroničnih bolesti, trudnice, gojazne osobe, zdravstvene radnike i sve osobe koje žele da se vakcinišu kod svog izabranog lekara. Neželjene reakcije nakon vakcinacije protiv gripa su po pravilu blage, kaže doktorica Rajčević, i dodaje da se povlače za dan do dva bez terapije. Epidemiološka situacija u Vojvodini će biti praćena, kaže Institutu za javno zdravlje, i dodaju da će o aktuelnoj situaciji blagovremeno obaveštavati javnost.